Hvala Isusi Marija i Sveti Josip. Dobrodošli u prozor Svetog Josipa Laudato televizije. A kroz prozor Svetog Josipa ulazimo u kućicu u kojoj pronalazimo Josipa i Josipu. Pa baš vas je lijepo vidjeti zajedno. Ko će pričati? Ona? Ona. Pozdravljam dvoje zaručnika, Josipa i Josipu, koji, evo, koje sam upoznao kao vaš župnik. I zanimljivo da ste se upoznali na jednom... Josipa, gdje ste se vi upoznali? Na oratoriju ili gdje? Bilo je nešto prije oratorija. Bila je prva pričest kod nas u župi i jedna prijateljica, animatorica, ja smo nešto pričale tako o oratoriju. Kako a Josipa ćemo... vratiš na prvu pričest. Da, da. I tako smo nešto pričale o tome, kako ćemo, što ćemo, nekakve ideje već smišljale u hodu. A to je bilo, mislim, na nekih mjesec dana. A zapravo, to je bio pravi razlog da je onda Josip došao kao animator k nama više. Ono, ja sam ga nagovarao, pa ja mislim, jednu dobru godinu dana. Obzirom da znam da je Josip prošao školu animatora kod Salezijanaca, rekao, to baš sam htio imati u svom timu. A vidiš, uvijek moraš onda žene imati pomoć. Vjerojatno zato i Sveti Josip je ono, prihvatio Mariju da može neke stvari ostvariti. No dobro, ono što je zanimljivo, da ste vas dvoje, i Josip i Josipa, zaručeni ste i odlučili ste svoj život okruniti vjenčanjem. Nećemo sad otkriti kada će to biti, da ne bi oni silne kamere došli tako. Da nek bude tajna. Evo, možemo za početak malo predstaviti čime se vi bavite. Josipe, radiš? Ja radim u farmaceutskoj tvrtci kao kontrolor u službi kontrole kvalitete. Završio sam fakultet zaštite na radu. Dovoljno. Mene zanima, kako si postao animator kod Salezijanaca? Što se tamo privuklo? Pa slučajno, prijateljstvo. Više bi rekao ono, Božja ruka. Pozvao me prijatelj da dođem u jedan band. I onda sam vidio kako izgleda Salezijanski oratori. I onda sam se uključio. I niti bilo teško odlaziti, iako to nije bila tvoja župa, trebao si i putovati tamo. Da, da, jedno 8 km u jednom smjeru sam putovao, ono, par puta tjedno. I tako, rasao sam s njima i pokušavao naučiti nešto od njih. A Josipa je, možemo reći, da je jedna od suradnica Laudato televizije kao prevoditeljica. Pa evo da, po potrebi prevodim. Sad kada je Papa Franjo recimo bio u Kolumbiji, pa onda... sam prevodila sa španjolskog Inače sam profesorica španjolskog i rumunjskog i predajem španjolski u jednoj školi stranih jezika. I paralelno možeš pričati rumunski i španjolski? Pa mogu. Kad se potrudim, mogu. Osim što ste vas dvoje jedno drugome zajedno, jedno drugome dar, dakle vas dvoje ste, što vam je još zajedničko? Zajedničko vam je evo što ste oboje animatori. Ove godine ste bili animatori na Malom Lošinju, tema je posebno bila Sveti Josip. Možda mali osvrt na susret mladih u Malom Lošinju koji je kulminirao onda i susretom mladih u Mariji Bistrici. Josipe. Pa možemo reći da su mladi kroz tjedan dana na Malom Lošinju izašli iz okvira, kao što je Sveti Josip izašao iz okvira kad je bio u tom turbulentnom dijelu svog života. Jednostavno se vidjelo kroz tih tjedan dana kako rastu u vjeri. Jesu li zadovoljan? Jesu li postigli one ciljeve koje ste se vi kao animatori na početku i pripreme za tjedno druženje na Malom Lošinju, jesu li mladi ostvarili te ciljeve? Jesu, jesu. I nikad im nije bilo ništa teško. To je bilo zanimljivo. Bila su specifična grupa. Ono, kako god bi im predstavili nekakav zadatak ispred njih, još bi si natovarili tereta više i odradili posao onako baš... baš kako treba. Vas dvoje ste bili zajedno u istoj skupini animatori? Da. Kako je to imati kolegu animatora s kojim planiraš i cijeli zajednički život provesti, Josipa? Pa, lijepo, ali i stresno. Je li to bilo ohrabrenje ili ste se koji put ono malo pokeckali, da tako kažem? Pa, nismo se ovako na van pokeckali, ali možda je bilo ovak s njegove ili s moje strane nekih sitnih zamjerki, ali na kraju je bilo to sve okej. Ono što je bilo specifično je da sudionici do zadnje večeri nisu znali da smo mi zaručeni, nisu znali da smo mi par, jer nismo ništa htjeli onako isticati. Ja sam prsten skinula da baš ne skuže, jer obično cure to sve odmah skuže. Pa je zapravo lijepo ispalo jer su baš po tome možda bili ovako specifična grupa. Imali su primjer svećenika, primjer jedne časne sestre i jedan primjer zaručnika pred sobom. Pa
evo, vidjeli su na taj način možda da... To se tražilo od vas da vi to sakrijete ili je to trebalo biti baš kao neko iznenađenje ili neko vaše svjedočanstvo? Pa zapravo je bila ideja našeg povjerenika da za mlade zapravo da bude kao nekakvo iznenađenje za njih, ali da im se pokaže da veza može ići u jednom drugom smjeru, da ne mora nužno biti onako kako se danas prikazuju veze. Da ne morate jedan po drugome plaćati. Da, to sam htjela reći. Da. Zanimljivo da nisu kroz tjedan uopće shvatili da smo mi, jedan dio tjedna uopće nisu shvatili da smo zajedno, jer smo stvarno se trudili biti specifični. Ponovim, vi ste zarušnici koji već imate određeni termin vjenčanja. Dakle, to je praktički već, niste još vjenčeni, niste još muž i žena, ali evo, samo treba doći taj termin i to će se dogoditi. No, ali ja bih sad htio malo ući i u vašu vezu, koliko to mogu. Dakle, evo, na neki način kroz župu ste se zbližili. Koliko je to važno, oboje ste u vjeri i koliko je zapravo lijepo, nemaju baš svi mladi niti tu, ja bih tako rekao, i radost i milost, da upoznaju osobu svoga života koja ima slični pogled na vjeru, onda kroz vjeru i na život. Je, to je jako specifično. Imati osobu koja je ono, uvijek tu i možete razumjeti u svakom trenutku. Posebno sa te duhovne strane, koja ti je potpora, koja te tjera da gledaš stvari drugačije. Doslovno, u nekim trenucima kad zabrazdiš u neku krivu sferu, onda mi je ona stvarno bila pomogla da Josipa, da što se to vratim. Za tebe znači? Pa ja općenito mislim da jednoj djevojci puno znači imati dečka koji jednako želi prakticirati vjeru koliko i ona. Samim time što današnji svijet stvarno pokušava nekako promovirati tu kulturu tijela i sve se svodi na tu neku tjelesnost, ovo je opet bilo s jedne malo duhovnije razine i opet tu se, mi smo u vezu od početka, od samog početka smo stvarno nastojali i nastojimo još uvijek uključiti Gospodina u sve to. Da zapravo on bude središte svega, a ne da je Josip meni središte života ili ja njemu, već da je prvo Gospodina, onda nas dvoje nekako tim redoslijedom. Dakle, mislim da djevojkama danas to u principu dosta znači. Meni osobno je značilo. E sad, ajmo to malo onda posjetiti Svetog Josipa. Vi ste i neku posebnu pobožnost ili posebnu molitvu darovali Svetom Josipu na početku svoje veze. Da. Evo, dajem vam prilog jednom i drugome da se nadopunjavate. Pa to je bilo, molili smo Svetom Josipu 30 dana na početku svoje veze. I ste to molili zajedno, odvojeno? Da. Zajedno, baš zajedno. Doslovno zajedno. Svaki dan ste se našli? Da. I... da. I kako je ispod naše kalvarije ekip Svete Barbare, ono kao mala kapelica, onda bi se sjeli tamo ispred te kapelice i uzeli knjižicu i molili to onda skupa. Kako izgledala ta molitva? Pa imali smo tu knjižicu i doslovno smo zajedno. Jeste li si odredili točno određeni termin u danu kada ste to bili ili kako ste to platili? To je bilo predvečer. Najčešće predvečer, da. I dogovorili bi se prije, bi se podijelili ko ćeš to čitat, molit. Zanimljivo, na tom mjestu smo se zaručili. Kako dugo je trajala ta molitva? 30 dana znam, ali u tom jednom danu, koji ste sve molitve unutra uključili? Naravno što... Ima, to su bile litanije. Da, bile su litanije i za svaki dan ima određen broj molitava. Zašto ste pristupili toj molitvi? Što ste htjeli time postići? Što ste tražili Svetog Josipa? Pa, ja mislim da smo se počeli moliti Svetom Josipu zato što je Bog stavio pred nas Josipa i Josipa. To je bilo njegov, njegov prst. Mi nismo tu ništa mogli izabrati. To se jednostavno tako dogodilo i mi smo shvatili da moramo jedan dio svog života posvetiti njemu i sad kad se malo vraćamo i ovaj Lošinj i ta molitva, jako puno smo darova dobili od Boga po Svetom Josipu. Je li bilo možda sumnje, jeste li vas jedno dvoje jedno za drugo? Pa naravno, toga prije uvijek. Te molitve? A prije? A onda? Jeste li tu zapravo tražili prosvjetljenje, da tako kažem, da vam Josip pomogne? Mm-hmm. Jeste li jedno za drugo ili ćete nastaviti vezu? Je, ili? Je. Zato što ono, na početku uvijek ima nekakvih nedoumica, ili je to ili nije to, je li ona prava, jel sam ja pravi. I onda kroz molitvu se ipak dođe do... 30 dana je to trajalo, svaki dan bez prestanka. Da. Koliko je prošlo od te molitve dok, ne znam, jesi kleknuo pred nju ili?
Nije kliknuo. Nije, nego kako si predao prste? Ili šta već, ne znam. Na istom tom mjestu gdje smo se molili Svetom Josipu. To je dakle kip Svete Barbare podno Vrapčanske kalvarije. Lijepo mjesto. Inače jedna od najljepših kalvarija u gradu Zagrebu. Najljepša. Bio sam tamo župni, pa to mogu odgovorno potvrditi. Dobro. I koliko je prošlo vremena, dakle, od završetka 30, od prilike? Koliko ti je trebalo to da stvarno shvatiš da je ona za tebe? Jedno, dvije godine, dva da. Mjeseca, tako nešto. Ti se dugo premišljavala dok si pitao? Pa nije. Dobro, ali opet... Par sekundi. Dobro. Ipak, tu prosidbu, ako to mogu tako reći, htjeli ste u Josipovoj blizini završiti. Drugi dan ste putovali negdje, koliko mi je poznat. Da, hodočastili smo. E, to ćemo pustiti njoj sad. Da, otišli smo drugi dan do svetišta Svetog Josipa u Karlovcu, čisto ovako zahvaliti na tome svemu što smo primili. Zapravo, ja sam više htjela možda zahvaliti nego on, jer sam se ja više tome veselila. Što konačno te zaprosila. Da. pa eto, onda smo odlučili tako otići do Karlovca. Jel se bojite zajedničkog života? Pa, definitivno će biti izazov. Jer i dalje smo dvije jedinke koje će pokušati živjeti zajedno, jer još uvijek ne živimo zajedno. Mm-hmm. Posebna je ona, poseban sam ja, pa... Josipa, ti se bojiš? Ja se bojim. On je još obilaznim njega, putem. Jel se bojiš njega ili sebe? Ne, možda više sebe. Mm-hmm. Mislim, vjerujem da smo spremni oboje na jedan način za to, ali Josip je on dobro rekao zapravo. Mi smo oboje nekako svoji ljudi i nismo nikada na taj način živjeli jedno s drugim zapravo. Znači neki duži vremenski period, ovo govorimo o vremenskom periodu, ostatak života, pa onda to će svakako biti jedan izazov, ali zapravo to je ljubav nekako. Sveti Josip kao glava svete obitelji je zaštita mnogim bračnim parovima, obzirom da nosite njegovo ime, pa to bi onda trebalo svaki strah se otkloniti i imati povjerenje. A i vi, evo, od samog svog početka na neki način ste sve to stavili pod zaštitu Svetog Josipa, pa valjda će biti dobro. Ma, mora biti dobro. Evo, htio sam, u ovoj emisiji želimo prezentirati različite ljude sa različitim povezanosti sa Svetom Josipu. Vas dvoje, evo, obzirom da vas poznam kao vaš bivši župnik, Josip i Josipa, svakako je to ovak jedna posebnost. I pogotovo zato što, evo, promatrajući svoje ime, otkrivate i samog Svetog Josipa. Želim vam lijepo vjenčanje. A onda za nekih 5 godina ću vas doći pitati, pozvat ponovno u emisiju da vidim je li to sve i kako će se djeca zvati. Nemojte mi to sad otkriti, to će mi onak biti dosta zanimljivo. Čuti vas. Evo, hvala vam lijepo što ste bili gosti emisije Prozor Svetog Josipa i naravno puno Božeg blagoslova i Josipove zaštite, odnosno svete obitelji da se pretoči na vašu obitelj. Hvala vama. Dragi gledatelji Laudato televizije, evo, otkrili smo još jednu zanimljivu priču. Dvoje mladih zaljubljeni koje planiraju brak i njih i sve druge preporučam u vaše molitve Svetom Josipu. Josip je cijelo vrijeme skrbio za druge, pa kroz ovu emisiju želimo i vas potaknuti da molite naravno na svoje nakane, ali isto tako i na nakane koje su potrebne od drugih ljudi, a vaše molitve su uistinu, vjerujem, moćne. Hvala vam što ste bili s nama. Hvaljen Isus i Marija i Sveti Josip.